أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, na prošloj hudbi sam govorio u vezi Abdurrahmana bin Aufa radijallahu anhu. Neki detalji o njemu su ostali i danas ću da ih spomenem. Hazreti Abdurrahman bin Auf je bio poznat prema svom davanju i učestvovao je u mnogim finansijskim žrtvovanjima i danas o njemu ću govoriti na ovu temu. Spominje se u hadisu da je Hazreti Abdurrahman radijallahu anhu ostavio 400 dinara svim učesnicima na bitci na Bedru i ovo je ispunjeno prema njegovom testamentu koji je ostavio. U to vrijeme kad je on preminuo, ashabi koji su učestvovali na Bedru, njih je bilo 100 koji su i dalje bili živi. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pripremao se za borbu na Tabuku, također je tražio od bogatih ashaba da daju od svoje imovine, također ako imaju životinje na kojima se može jahati. Prvo se odazvao Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu i on je donio svu svoju imovinu koja je bila u iznosu 4000 dirhama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao Ebu Bekra da li je on ostavio išta za svoju porodicu. Ebu Bekr radijallahu anhu je odgovorio i rekao je: ostavio sam Allaha i Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Omer radijallahu anhu je donio pola svoje imovine. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je njega upitao da li si ostavio išta za svoju porodicu. On je odgovorio da je ostavio pola svoje imovine njima. Hazreti Abdurrahman radijallahu anhu je dao 100 aukija, a jedna aukija je jednaka 40 dirhama. To jest otprilike je dao oko 4000 dirhama. Poslije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da Hazreti Abdurrahman bin Auf i Osman bin Affan su kao blagajne na ovoj zemlji i da oni troše da bi postigli Allahovo zadovoljstvo. Hazreti Umi Bekr bin Misvat prenosi da je Abdurrahman bin Auf kupio neko zemljište od Hazreti Osmana radijallahu anhu za 40.000 dinara i on je ovo podijelio siromašnim iz Benu Zuhra i ženama časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Misr bin Mahsima prenosi, kaže, kad sam dala Hazreti Ajši radijallahu anha dio ove zemlje, ona je upitala ko joj je to dao.
Rekla sam joj da je to bilo od Abdurrahmana bin Aufa. Hazreti Aisha radijallahu anha je rekla da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: posle moje smrti oni koji su strpljivi, oni će biti dobri prema tebi. I posle toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekla je da se molio uzvišenom Allahu i rekao: Allahu, molim te, neka Abdurrahman pije sa izvora u džennetu. U jednom hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da posle moje smrti osoba koja bude se brinula za moju porodicu, ta osoba će biti iskrena i pobožna. I poslije toga kada bi god Abdurrahman radijallahu anhu putovao sa majkama vjernika, to jeste sa suprugama poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uvijek bi se pobrinuo da njihov karavan bude spreman da obave hadž, da također njihove životinje i sjedište na kojem su one putovale bude prekriveno platnom. I kada bi se odmarali, on bi se odmarao na takvim mjestima gdje nije bilo gužve i gdje bi one mogle se komotno odmarati i da se ne brinu u vezi svog hidžaba. Jednom je bilo vrlo teško stanje što se tiče hrane. Bilo je nedostatak hrane u Medini. Karavan je došao iz Sirije. Taj karavan je imao 700 kamila koje su nosile pšenicu, brašno i takvu hranu. I radi toga bilo je velika kao nemir u Medini. Hazreti Aisha radijallahu anha je pitala zbog čega je taj nemir u narodu. Njoj su rekli da je karavan od Abdurrahmana radijallahu anhu došao i imao je, kao taj karavan je bio 700 kamila i da je taj karavan nosio pšenicu, brašno i drugu hranu. Tada je Hazreti Aisha radijallahu anha rekla: čula sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže da će Abdurrahman bin Auf ući u džennet kao pužući. Kada je Hazreti Abdurrahman radijallahu anhu čuo ovaj hadis, on je došao i rekao je: o majko, ja sam čuo taj hadis i želim da ti kažem da sam ja dao čitav taj karavan na Allahovom putu, čak i sedlata, sjedišta koja su nosila sve to. Tako da ja mogu da uđem u džennet još dok hodajući u džennet. Najveći dio ovih hadisa u vezi Abdurrahmana bin Aufa su sakupljeni od osoba koje su pisali u vezi ovih ashaba. U Stulgaba se spominje da Abdurrahman bin Auf je osoba koja je trošila na Allahovom putu. Jednom je oslobodio 30 robova odjedan put. Onda jednom Hazreti Omer radijallahu anhu, njemu je bilo potrebno, bile su mu potrebne pare i on je tražio od Abdurrahmana bin Aufa da mu pozajmi. Abdurrahman je upitao: o vođo vjernika, zašto ti mene pitaš da pozajmim ti kad možeš da uzmeš to iz Bejtul Mala ili od Hazreti Osmana ili bilo kojeg drugog ashaba koji je imućniji. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: ja to radim da ne bi slučajno zaboravio da vratim u Bejtul Mal, ali ako uzmem od neke druge osobe, možda ću i njima zaboraviti da vratim i oni me možda neće pitati za taj iznos da im vratim nazad ako zaboravim. Ali kako god, ja znam da ćeš ti mene pitati da ti vratim te pare nazad. I ovo je bilo zbog toga što su oni imali tako blisku vezu i jednostavno kad bi on upitao za taj novac ili ne bi se stidio da pita za svoj novac nazad.
Hazreti sin koji se zvao Ibrahim, on je sin od Hazreti Abdurrahmana bin Aufa, on prenosi od svog oca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: O ibn Auf, ući ćeš u džennet kao pužući, jer ti si bogat, onda troši na Allahovom putu, tako da uđeš u džennet hodajući. Ovo je sličan hadis koji je naveden ranije od Hazreti Ajše radijallahu anha. Hazreti Abdurrahman bin Auf je onda rekao: O Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, šta treba da trošim na Allahovom putu? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je odgovorio: šta god imaš trenutno. Abdurrahman radijallahu anhu je rekao: O Allahov poslaniče, sve da trošim? A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da. I onda je Abdurrahman bin Auf krenuo sa tim nijetom da sve da na Allahovom putu, ali ukratko posle toga poslanik je sallallahu alejhi ve sellem poslao po njega i rekao mu je: kada si ti otišao, Džibril mi je rekao, reci Abdurrahmanu neka troši svoje bogatstvo na gostoprimstvo, da hrani siromašne, da daje onima kojima je pomoć potrebna, ali kad troši treba prvo na svoju rodbinu da troši. Kad ovo uradi sve ovako, onda njegovo bogatstvo će biti očišćeno. I onda to bogatstvo kada se očisti, kad ga bude trošio na Allahovom putu, to će učiniti da on ne ulazi u džennet pužući, već da uđe hodajući na svojim nogama. Znači jednom Abdurrahman radijallahu anhu je dao 4000 dirhama, pa jednom 40.000, sve je to bilo na Allahovom putu, i još jednom je dao 40.000 dinara. Jednom je dao 500 konja i to je bilo na Allahovom putu, a jednom je dao 500 kamila. Abu Selma, koji je sin od Abdurrahmana radijallahu anhu, prenosi: rekao je: naš otac je ostavio jedan voćnjak suprugama časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svom testamentu. Vrijednost ovog voćnjaka je bio 400.000 dirhama. U svom testamentu je napisao također da 50.000 dinara bude dato na Allahovom putu. 1.000 kamila je ostavio iza sebe, 3.000 koza i 100 konja koji su bili u Baki, tu su te životinje boravile, i 20 kamila koje su orale zemljište u Džurfu, to je mjesto 3 milje sjeverno od Medine, gdje je Hazreti Omer radijallahu anhu također imao neko zemljište. I iz toga, od tih usjeva, Abdurrahman bin Auf radijallahu anhu se uvijek se njegova porodica hranila. Prema jednom hadisu on je ostavio toliko zlata da su morali ga sjekirama sjeći, i dok su to radili, ti ljudi, žuljevi su im skočili na rukama. Hazreti Abdurrahman bin Auf je preminuo u 31. godini posle hidžre. Prema drugom hadisu se prenosi da je bila 32. posle hidžre i da je on imao 72 godine. Gdje neki hadisi isto spominju da je živio do 78. godine i ukopan je u džennetul Baki. Hazreti Osman radijallahu anhu mu je klanjao dženazu, a prema drugima Hazreti Zubair bin Awam. Hazreti Sad bin Malik govori kada je preminuo Abdurrahman radijallahu anhu, da je on rekao kao veliki čovjek je preminuo. Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao: Ibn Auf je preminuo, on je pio čistu vodu sa izvora ove zemlje, a ostavio je mutnu, ili možemo reći da je Ibn Auf živio u odličnom vremenu, a preminuo je prije nego što se
to vrijeme pretvorilo u tamu. Abdurrahman bin Auf je ostavio iza sebe 3 supruge. Svaka žena je dobila 1/8, što je iznosilo 80.000 dirhama. Prema drugom hadisu se prenosi da je imao 4 supruge i svaka je dobila 80.000 dirhama. Sljedeći ashab kojeg ću spomenuti je Hazreti Sad bin Muaz. Pripadao je Benu Abdel Ashal plemenu. To je ogranak Aus plemena koje je ensarijsko i on je bio vođa Aus plemena. Otac mu se zvao Muaz bin Numan. Kapša bint Rafi je bila njegova majka i ona se smatra ashabom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ženski jezik. Ebu Amr je bila njegova titula. Hind bint Samat je bila njegova supruga i ona je bila ženski ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Od Hazreti Hind sa njom je imao 2 sina, Amr i Abdullah. Hazreti Sad bin Muaz i Hazreti Husein bin Nuzair su primili islam od Hazreti Musab bin Umeira. Hazreti Musab bin Umeir je poslan u Medinu prije nego što će 70 ashaba da uzmu bejat, zakletvu od poslanika na drugoj bejati akba. Prema instrukcijama poslanika sallallahu alejhi ve sellem njegov zadatak je bio da poziva druge u islam i da im uči Kur'an. Kad je Hazreti Sad bin Muaz primio islam, on je rekao Benu Ašal plemenu, ljudima iz tog, da je njemu zabranjeno da priča s njima dok ne prime svi islam. I onda svi ljudi iz ovog plemena su prihvatili islam. I ovo je bilo prvo pleme od Ensarija gdje su i muškarci i žene svi prihvatili islam. Hazreti Sad bin Muaz je doveo Hazreti Musa bin Umeira i Asad bin Zurara u svoju kuću. Oni bi tu propovijedali vjeru u njegovoj kući drugima. Asad bin Zurara i Sad bin Muaz su bili rođaci s majkine strane. Hazreti Sad bin Muaz i Hazreti Useid bin Hudeir su slomili kipove od plemena Banu Abdul Ashal plemena. Oni su bili iz iste porodice i kad su svi prihvatili islam, onda su oni slomili te idole. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između Hazreti Sada bin Muaza i Hazreti Sad bin Abi Vekas. Prema drugom hadisu se spominje da je to bilo bratstvo između Abu Ubejda bin Al-Đarah. U Sirat Hatamun Nebin Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše u vezi prihvatanja islama od Hazreti Sad bin Muaza. Kada su odlazili iz Mekke 12 ensarija, tražili su od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je pošalje s njima jednog koji će da propovijeda vjeru i da ih uči vjeri. Ovo je bilo posle prve zakletve na Akbi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Musab bin Umeira, vrlo mladog pobožnog čovjeka iz Benu Abdidar plemena. Islamski učitelj se tad zvao Kari jer oni tada su širili vjeru tako što su učili Kur'an drugima. I to je bila najbolja metoda propovijedanja. Musab je također bio poznat kao Mukri u Jasribu. Kad je došao u Medinu, Musab je radijallahu anhu je boravio u kući Asad bin Zarara. Vjerojatno neki od ovih događaja su spomenuti kad sam govorio u vezi Musab bin Umeira, ali ću i opet ovdje da spomenem. Znači kad je došao, boravio je u kući od Asad bin Zarara. Asad bin Zarara je bio prvi musliman u Medini. On je bio vrlo predani vjernik i veliki lider u Medini. Njegova kuća je bila transformisana u centar gdje se vjera propovijedala. Musab je tu i počeo da izvršava svoje naredbe. Ljudi u Medini su nekako živjeli kolektivno i to stanje je bilo više mirno nego u drugim mjestima. I Asad bin Zarara je tražio od poslanika i poslije poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Musabu da treba da počnu da klanjaju džumu u Medini.
i tako smo muslimani počeli da žive kao jedna ujedinjena zajednica. Blagoslove Allahovi su bili takvi da nije prošlo dugo vrijeme kad skoro svaka kuća je jednostavno bila privržena islamu. Džuma se počela da klanja, islam je postao popularan u Medini. Ljudi iz Aus i Hazrić plemena su brzo počeli da primaju islam. Nekada bi bilo da cijelo pleme u jednom danu prihvate islam. Benu Abdel Ashal pleme je također primilo islam na ovakav način i svi su postali muslimani odjedanput. Ovo je bila posebna izdvojena grana ensarijskog plemena Hazrađ. A glavni vođa ovog plemena je bio Sad bin Muaz. Ne samo da je bio poglavica Abdul Ashal plemena, ali je bio i poglavica cijelog Aus plemena. Sad bin Muaz nije mu bilo drago kad je islam postao popularan u Medini i pokušao je to da zaustavi. Znači kad je islam se tek pojavio u Medinu, on nije bio musliman i jednostavno nije mu se dopadalo to što se širi. Ali on bio blizak rođak od Asada bin Zorara i Asad je postao musliman. Iz ovog razloga Sad bin Muaz ga nije osobno sretao, tako da se oni ne bi posvađali zbog svojih rodbinskih veza. On je poslao Useid bin al-Hudejr koji je bio drugi neki njihov rođak. On je rekao, ja ne želim ništa da govorim u vezi Asad bin Zarara, ali odi i zaustavi Musaba da ne radi to. To jeste taj misionar kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao, zaustavi njegov rad. Onda je rekao, reci Asadu također da ovakav način života nije u redu. Useid je bio jedan od poglavica Abdul Ashal plemena i njegov otac je bio dugo vremena poglavica cijelog Aus plemena i u toku bitke Buas, kao što je spomenuto prije, bitka Buas se desila između Aus i Hazreć plemena prije dolaska islama. Prema ovim uputama on je došao kod njih i ljutito se obratio Musabu. Rekao mu je, zašto ti činiš naše ljude kao nevjernicima? Nemoj to da radiš ili nasuprotno bit će kao loše po njega. Prije nego što je Musab mogao da odgovori, a sad nježno je rekao Musabu, on je vrlo važan vođa u njegovom plemenu, govori mu vrlo smireno i ljubazno i onda je Musab njemu govorio na vrlo nježan i u finom tonu. On mu je rekao, nemoj biti ljut, sjedni i poslušaj šta mi imamo da kažemo i onda ti odluči za sebe. Useid je našao ovo logično i onda je sjeo. Musab je učio Kur'an njemu i onda mu je govorio o islamu. Useid je bio toliko pozitivno iznenađen da je odmah prihvatio islam tu i rekao je, postoji čovjek koji je iza mene. Ako on primi islam, naše cijelo pleme će da primi islam. I on je taj koji je mene poslao. Neka vas tu, ja ću da ga pošaljem vama. Useid je otišao i onda je našao neki izgovor da pošalje Sada bin Muaza kod njih dvojice. Sad bin Muaz je došao i ljutito je rekao Asadu bin Zarara, slušaj me Asade, zaista ti koristiš naše rodbinske veze i to nije u redu. Na isti način kao i prije Musab, misionar iz Mekke je počeo da razgovara s njim i na prelijep način ga je smirio i rekao mu je, sjedni ovdje i poslušaj me što ja imam da kažem. Ako ti se nešto ne sviđa, možeš da to odbaciš. Sad je rekao, u redu, ovo je znači normalno razmišljanje. On je sjeo, on je nosio koplje u svojim rukama. To je bilo normalno u tom vremenu. I također Musab je učio Kur'an i objasnio mu principe islama na vrlo lijep način. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše, nije prošlo dugo dok se i on nije također
i njegovo srce je jednostavno bilo okrenuto prema islamu i prihvatio je islam. Kao što je prema tradiciji, on se okupao i onda je proučio šehadet. Poslije toga Sad bin Muaz i prvi ashab što je primio islam, otišli su svom plemenu i rekli su: o Beni Abdul Ašal, kako vi na nas gledate? Svi su odgovorili: ti si naš vođa i sin našeg vođe i imamo puno povjerenje u tebe. Sad je onda rekao: onda ja nemam ništa sa vama dok vi ne budete vjerovali u Allaha i njegovog poslanika. On im je odmah počeo da govori o islamu i principima islama i učenju islama i nije se ni smračilo, cijelo njegovo pleme je primilo islam. Sad i Usejd su polomili idole koji su pripadali njihovom narodu sopstvenim rukama. Ova dvojica ashaba su među najistaknutijim ensarijama i oni posjeduju veliki status u islamu. Sad bin Muaz među ensarima je dobio poziciju kao što je Ebu Bekr radijallahu anhu kod muhadžira. Ovaj mladi čovjek je bio toliko iskren i lojalan i jednostavno neki čovjek koji je bio toliko istaknuti vođa u islamu. Pošto on bio vođa svog plemena, on je bio vrlo inteligentan. On je bio tako predan i iskreni ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kad je on preminuo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: i veličanstveno prijestolje uzvišenog Allaha je u smislu puno te emocije zbog toga i na ovaj način se islam počeo vrlo brzo da širi kroz Aus i Hazradž pleme. Jevreji su gledali na ovo sa velikim terorom i bi kao sami sebi govorili: Bog samo zna šta će da se desi. Na drugom mjestu u Sirat Hatamun Nebijin knjizi Hazreti Mirza Bešir Ahmed Zahib piše: nije dugo vremena prošlo od dolaska poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Medinu, kad je pismo došlo Abdullah bin Ubeju bin Salulu, koje je bilo puno prijetnji. On je bio poglavica Hazradž plemena. U pismu je pisalo kao: zaustavi tu svoje štitnju od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ili kao neće biti dobro. U tom pismu je pisalo: dali si zaštitu osobi koja je od nas, to jeste Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, i mi se kunemo u Allahom da ga trebate ostaviti i proglasiti mu rat ili ga istjerajte iz svog grada, a ako to ne uradite, onda ćemo mi sakupiti svu svoju armiju i napašćemo vas. I ubit ćemo vam sve muškarce, a žene ćemo vam zarobiti. I one će biti nama dozvoljene. Kad je ovo pismo stiglo u Medinu, Abdullah i njegovi drugovi, koji su već imali veliku neprijateljstvo prema islamu, su se spremili da napadnu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio informisan u vezi ovoga, odmah se sastao s ovim ljudima, objasnio Abdullah bin Ubej bin Salulu i njegovim drugovima: ako se budete borili protiv mene, znajte da ćete vi biti ti gubitnici, jer vaša braća i rodbina će biti vaši protivnici. To jeste, ovi koji su prihvatili islam su iz vašeg plemena i iz vašeg grada. Drugim riječima, muslimani iz Ausa i Hazraže će biti na mojoj strani i da započnete rat protiv mene, to će biti rat protiv vaše braće, očeva, sinova i vi odlučite da li je to ispravno. Abdullah i njegovi drugovi su se sjetili borbe između ovih dva plemena i onda su odlučili da ne napadnu poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
Kada je Kurejšijama propao ovaj plan, oni su poslali slično pismo stanovnicima Medine koji su bili Jevreji. Kurejšije su želeli da izbrišu islam s ovog svijeta. Kada su muslimani otišli u Abesiniju, Mekanlije su došli u Abesiniju za njima i ovako su nevjernici od samog početka pokušavali da iskorijene islam. Sve su znači pokušali u Abesiniji da bi ove muslimane vratili i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao u Medinu, oni su nastavili sa istim svojim planovima. I onda kad su oni saznali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Medinu i da se islam tu širi, pokušali su i dali sve od sebe da jednostavno preobrate taj narod, da se bore protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili da ga istjeraju iz Medine. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Said piše: kroz ovo pismo, kaže, možemo da vidimo kakva je njihova bila tradicija da bi oni ubijali muškarce, a uzimali bi žene kao zarobljenice i oni bi ih smatrali dozvoljenim za njih. I možemo da vidimo ako je ovo bila kazna za ove ljude koji su štitili muslimane, samo možemo da zamislimo kakva bi onda kazna bila za muslimane. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Said dalje govori: sljedeći historijski zapis nam pokazuje narav Mekanlija i plan njihov. Hadis iz Buharija, neko vrijeme posle migracije, Sad bin Muaz, koji je bio poglavica Aus plemena, on je postao musliman. On je otputovao u Meku da obavi umru. On je boravio sa starim prijateljom koji mu je bio prijatelj u toku džahilijeta, vrijeme neznanja, vrijeme prije islama. Umeja bin Half se zvao on. I on je također bio neki poglavica u Meki. Pošto je on znao da će ga provocirati Mekanlija, on je rekao svom Umeji, prijatelju, da odvedi me u vrijeme kada mogu na miru da učinim tavaf oko Kabe i onda da se vratim u Medinu. Umeja ga je odveo u toku dana, u podne, kad su ljudi bili inače u svojim kućama, ali tada se desilo da Ebu Džehel se pojavi u isto vrijeme kada je Sad došao tu. Njegove oči su bile pune mržnje. On se obratio Ebu Umeji i rekao: o Ebu Safvan, ko je uz tebe? Umeja je odgovorio: ovo je Sad bin Muaz, poglavica Aus plemena. Tada je Ebu Džehel ljutito rekao: da li ti misliš poslije što si dao zaštitu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, da će ti biti dozvoljeno da na miru učiniš tavaf oko Kabe? A onda je upitao: da li ti misliš da imaš moć da ga zaštitiš? Tako mi Boga da nije uz tebe Abu Safvan, ne bi se ti vratio svojoj kući. Sad bin Muaz je inače se klonio bilo kakvih nesuglasica ili nesporazuma, ali i njegova krv je proključala kao jednog poglavice, jednog vođe plemena, a srce mu je bilo puno vjere i rekao je vrlo glasno: tako mi Boga, ako nam braniš da budemo kod Kabe, onda znaj da i tvoj put prema Siriji neće biti bezbjedan. Kad je vidio Sada da je bio ljut, Umeja je rekao: Sad, nemoj da dižeš svoj glas na Abu Hakama, vođu ove doline. Sad je onda rekao Umeja: nemoj da se miješaš u ovo. Tako mi Boga, ne mogu da zaboravim predskazanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da jednog dana ti ćeš biti
ubijen rukom muslimana. Kad je čuo ove riječi, Umeja bin Half je bio vrlo uznemiren i došao je kući i rekao svojoj supruzi šta je rekao Sad. I rekao je, tako mi Boga, ja neću ići iz Mekke da se protivim muslimanima. On je bio ubijeđen jer ako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ove riječi, a sve riječi koje je prije toga rekao bile su ispunjene, da i ove riječi koje je u vezi njega izrečene da će biti ispunjene. Kako god, ove riječi su se ispunile, znači koje je Sad rekao Umeji, jer na dan Bedra on je bio primoran da ide na Bedar i muslimani su ga tu ubili. Ovo je isti taj Umeja koji je progonio Hazreti Bilala da napusti islam. U Buhariju prenosi Hazreti Abdullah bin Masud da Hazreti Sad bin Muaz je otputovao u Meku da obavi umru. Hazreti Abdullah dalje govori, kad je stigao u Meku, otišao je kod Umeja bin Half, Abu Safvans kuću. Oni su imali zajedničkog prijatelja i tako kad bi god Sad išao u Meku, boravio bi u Umejinoj kući. Hazreti Sad je planirao isto kad je planirao da obavi ovu umru, tako da bi na miru on bio da to sve obavi. On je odlučio da boravi u Umejinoj kući. Kad bi god Umeja išao u Siriju, i on bi uvijek zaustavljao se u Medini i boravio bi u kući od Hazreti Sada. Zbog njihovog prijateljstva prije islama, znači oni su se nastavili tako da odmaraju jedni kod drugih. Kad je Hazreti Sad rekao Umeji da on želi da obavi tavaf, on mu je rekao, savjetovao ga je da sačeka do podne, kada su ljudi inače zauzeti u svojim kućama, da on to na miru obavi. Hadis se nastavlja dok je Hazreti Sad obavljao svoj tavaf. Ebu Džehel je došao i rekao, ko je ovaj što radi tavaf oko Kabe? Hazreti Sad je odgovorio, ja sam Sad. Drugim riječima, kao da mu je on to odgovorio prema ovom hadisu. Onda mu je Ebu Džehel rekao, kad ste ti dao zaštitu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i njegovim ashabima, zar ti misliš da ćeš na miru ovdje moći da radiš svoj tavaf? Hazreti Sad je odgovorio da. Prema prenosiocu obadvojica su onda počeli da jedan drugome govore ljutite riječi. Onda je Umeja njemu rekao, nemoj da dižeš svoj glas ispred Abu Hakama, to jest Abu Džehela, jer je on poglavica ljudi iz ove doline. Hazreti Sad je rekao, tako mi Boga, ako me zastavite da ne mogu da uradim tavaf oko Kabe, onda ću ja da zaustavim vašu trgovinu u Siriji. Rekao je to Ebu Džehelu. Hazreti Abdullah bin Masud kaže, kad je ovo čuo, Umeja je nastavio da govori Hazreti Sadu da spusti svoj glas i pokušao je da jednostavno ga kao smiri ili zaustavi. Kako god, tad je Hazreti Sad postao još više uzrujan i rekao je Umeji da ga pusti, da on želi da razgovara sa Ebu Džehelom. I rekao je Umeji, čuo sam Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da će Ebu Džehel biti taj koji će prouzrokovati tvoje ubijstvo. Umeja je upitao, ja? Hazreti Sad mu je rekao, da, ti. Kad je čuo ovo, Umeja je rekao, tako mi Boga, Muhammed nikad ne govori laži. Onda je otišao kod svoje supruge i rekao, da li si ti čula šta je moj brat iz Jesriba rekao meni? Njegova supruga je pitala šta je on rekao. Umeja je rekao, on je čuo od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem da će Ebu Džehel biti taj koji će me, kao zbog njega će biti njegova smrt prouzrokovana. Njegova supruga je rekla, tako mi Boga, Muhammed nikada ne izgovara laži. Hazreti Abdullah bin Masud dalje govori,
Kada je poziv za borbu došao do njega i kada je krenuo u bitku na Bedru, njegova žena ga je podsjetila šta je njegov brat iz Jesriba mu rekao. Kad ga je ona podsjetila, Umeja je odlučio da ne ide, ali Ebu Džehel je došao i on ga je ubijedio da ide. Rekao mu je: pošto si ti vođa jedan od Mekanlija, trebaš da dođeš pa bar jedan dan ili dva. I Umeja je otišao samo da bude tu 2 dana, ali Allah je učinio da on bude ubijen. U drugom hadisu, odlazak Umeje na Bedar i njegova smrt se zabilježila na sljedeći način. Hazreti Sad je rekao Umeji: o Umeja, tako mi Boga, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao da će te njegovi ashabi ubiti. Umeja je pitao da li će se ovo desiti u Meki. Hazreti Sad mu je rekao: ja ne znam. Kad je čuo ovo, Umeja je postao vrlo zabrinut, preplašio se i kad je došao u kuću, rekao je svojoj suprugi Safija bint Muhammer: o Umi Safvan, da li si čula šta je Sad rekao u vezi mene? Šta je Sad rekao? Upitala je njegova žena. Umeja je rekao: on kaže da je Muhammed rekao da će me oni ubiti. Pitao sam ga da li će se to desiti u Meki. On je rekao da ne zna. Umeja je onda rekao: tako mi Boga, neću nikad napustiti Meku, jer je bio preplavljen strahom. Na dan kada su spremali za bitku na Bedru, Ebu Džehel je pozvao ljude da idu i također je pozvao i Umeju. Umeja nije želio da ide i kada je Ebu Džehel čuo da je Umeja odbio, on je došao kod njega i rekao: Ebu Safvan, kada ljudi vide da si ti ostao iza, iako si ti jedan od poglavica ove doline, onda će i oni da ostanu iza. Ali Ebu Džehel je nastavio dok ga nije ubijedio da krene. Onda je Umeja rekao: dobro, kad mi nisi ostavio nikakav izbor, ja ću kupiti najbolju kamilu u Meki. Onda je rekao svojoj ženi: o Umi Safvan, spremi moje stvari za put. Ta mu je žena njegova rekla: da li si ti zaboravio šta ti je tvoj brat iz Jesreba rekao? Umeja je rekao: nisam zaboravio. Ići ću s njima na kratak put i vratit ću se odmah. Neću ići skroz. Umeja je otišao i kad bi god odmarao, vezao bi nogu svoje kamile, ali nastavio je put do Bedra gdje je uzvišeni Allah učinio da on bude ubijen. U vezi njegove smrti sam spomenuo na prošloj hudbi, kad sam govorio u vezi Abdurrahmana bin Aufa. Spomenuto je da je Hazreti Bilal pozvao Ensarije i oni su ga ubili zbog toga što je on radio na početku Islama i progonio Hazreti Bilala radijallahu anhu. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu kaže: Hazreti Sad bin Muaz je došao u Meku da obavi tavaf oko Kabe. Tu ga je Ebu Džehel našao, sreo ga je i rekao je: ti si dao zaštitu Muhammedu, a da li ti očekuješ da ovdje u miru radiš šta si došao da radiš? On je rekao: da li ti misliš da ga možeš zaštititi? I rekao je: kao kunem se Bogom da nije sa tobom Ebu Safvan, ne bi se ti vratio kao svojoj kući zaštićen. Onda Sad je njemu odgovorio: ako vi nama ne budete dozvoljavali da dođemo, da posjećujemo Kabu i da radimo tavaf, onda zapamtite da vi nećete biti mirni kada krenete prema Siriji sa svojom trgovinom. Hazreti Sad bin Muaz je učestvovao u bitci na Bedru, Uhudu i Hendeku uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Na dan Bedra
Sad bin Muaz je nosio zastavu Aus plemena. Ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem od strane Sada bin Muaza je jasno vidljiva u vrijeme bitke na Bedru. On je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na dan Bedra, ovo nalazimo u Sirat Hatamu Nebin Mirza Bashira Ahmad Sahib piše, kada je prolazio kroz jednu dolinu Safra, to je dolina između Bedra i Medine, tu je gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podijelio ratni plijen sa Bedra. U ovoj dolini postoje mnoga stabla hurmi i tu se jednostavno su veliki usjevi. Kad su ashabi stigli na Zafran, koji je vrlo blizu Bedra, dobili su vijesti da velika armija dolazi iz Mekke. Velika armija je dolazila kao da zaštiti neki trgovački karavan. Mekanlije su mislili da će ljudi iz Medine napasti njihov trgovački karavan. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sakupio sve ashabe i rekao im u vezi ovoga. I onda ih je pitao šta treba da uradi. Neki ashabi su rekli da je bolje da napadnu taj karavan, jer mi nismo se spremili da se borimo protiv te armije. Kako god poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije prihvatio ovaj njihov savjet, kako god ovi istaknuti ashabi su odmah ustajali i govorili su sa punim žarom da jednostavno njihov život i sve što imaju pripada uzvišenom Allahu i oni se ne boje da jednostavno učestvuju u tom ratu. Migdad bin Aswad, koji je bio poznat kao Migdad bin Amr, je rekao: o Allahov poslaniče, mi nismo kao sljedbenici Musa alejhi selama, da ti kažemo idi ti i tvoj gospodar pa se bori protiv njih, a da mi ovdje stojimo i čekamo. Radije mi ti govorimo da ideš gdje god ti želiš. Mi smo uz tebe i borit ćemo se s tvoje desne i s tvoje lijeve strane i ispred tebe i iza tebe. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ove riječi, njegovo blagoslovljeno lice je bilo obasuto srećom, ali i dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem je želio da čuje mišljenje i ensarija i želio je da oni kažu nešto. To je bilo zbog toga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mislio zbog bejat i akba da će ensarije samo da budu uz njega ako Medina bude napadnuta. Iako je čuo ovakve riječi, i dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem želio da čuje od sviju. Sad bin Muaz, poglavica od Aus, je razumio zašto poslanik ovo pita i onda se obratio ispred ensarija. Rekao je: o Allahov poslaniče, možda ti želiš i da čuješ i od nas. Tako mi Boga, kad smo mi povjerovali u tebe da si ti istiniti i dali smo naše ruke u tvojoj ruci, onda idi gdje god ti želiš, mi smo uz tebe. Mi se kunemo tim bićem koji te poslao sa istinom. Ako nam narediš da skočimo u more, mi ćemo to da uradimo. A nijedan od nas se neće ustručavati da to ne uradi. Ako Bog da, naći ćeš nas istrajne u borbi. I vidjet ćeš od nas to što će da prouzrokuje radost u tvojim očima. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ove riječi, bio je preplavljen srećom i rekao je: idite naprijed u ime Allaha, jer mi je Allah obećao da će nam on podariti pobjedu na jednom od ovih dviju karavana ili armije.
to jest od ove vojske ili karavane. Tako mi Allaha, ja sada vidim mjesta gdje će neprijatelji i njihove vojskovođe da padaju. I ovo je šta se je zaista desilo. Uzor kaže, ostalo su još neki detalji u vezi Sada bin Muaza koje ću ja da spomenem na sljedećoj hudbi, inša Allah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر